novostima TVK3 večeras pogledajte. Nezapamćene poplave u Federaciji BiH. Poginulo najmanje 20 osoba, 40 nestalo. Najteža situacija u Jablanici. Vlada Federacije proglasila stanje prirodne nesreće. Hoće li poplave odgoditi izbore? Dodik sa Sijartom. Mađarska je naš stabilan partner. Počeli radovi na izgradnji gasovoda Bingo Bijelopolje. Završeno preseljenje u novi objekat bolnice u Doboju. Zlatnik za prvu bebu. U Čelincu u toku investicioni ciklus vrijedan 6,6 miliona maraka. Paprikovac dobio prvi vrtić za smještaj 130 mališana. Vrijeme sutra oblačno uz povremenu kišu. Novosti u 18.45.